Financijske istrage nisu samo zahtjev u evropskoj agendi pored kojeg potrebno staviti štrik, već predstavljaju svojevrstan način života za pravosuđe. Da u svakom trenutku bude spremno da u borbi protiv organizovanog kriminala pođe korak dalje i pribavlja podatke o imovini za koju se osnovano sumnja da je stečena kriminalnom djelatnošću. Iako je u krivično-pravnoj teoriji oduzimanje imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću krivično-pravna mjera, u praksi se stiče utisak da se zapravo radi o najtežoj sankciji koja se može izreći pripadnicima organizovanih kriminalnih grupa i drugim učiniocima krivičnih djela, jer je imovinska korist razlog i motiv za vršenje krivičnih djela. Imajući u vidu da organizovani kriminal unutar zemlje, u regionu i u svijetu predstavlja ozbiljnu prijetnju za bezbjednost i ekonomsko blagostanje, to je potrebno da države preduzimaju represivne mjere, a te represivne mjere sve više da jačaju. Naime, brzo reagovanje pravosuđa i drugih organa smatra se suštinskim u održavanju povjerenja javnosti da je država zasnovana na vladavini prava i da se bori protiv svake pojave dosluha sa protivpravnim dijelima i tolerancijom kriminaliteta. Da bi se obezbijedili rezultati financijskih istraga, potrebno je da svi državni mehanizmi, policija, državno tužilaštvo i državni organi djeluju kao cjelina, jer od kvaliteta te saradnje direktno zavisi pozitivan ishod pred sudom u vidu trajnog oduzimanja imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću. Svjesni toga da učinioci krivičnih djela lako i brzo stiču imovinsku korist iz kriminalne djelatnosti, a da je od pokretanja financijske istrage do sudske odluke dug i zahtjevan put, moramo uložiti dodatne napore u korištenju ovog moćnog sredstva protiv organizovanog kriminala i time postići potpunu svrhu kažnjavanja. Stoga, Vrhovni sud Crne Gore snažno podržava održavanje konferencija u čijem fokusu su efikasna sredstva za borbu protiv organizovanog kriminala, kao i druge aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje vještina i razmjenu dobre prakse u tom pogledu. Zahvaljujem se na pažnji i učesnicima konferencije želim uspješan rad, a ovima sa strane i ugodan boravak u Crnoj Gori. Hvala.